dire che sono alzato. Ovvero ciao, ovvero ciao, ovvero ciao, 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 la mattina mi sono alzato. Teli smo kao neki mlađi naraštaji koji su slušali nešto mimo trubačke muzike i narodne muzike, da to ukomponujemo, da nam bude, dok radimo svoj posao, da spojimo i lepo i korisno. Tako da uspeli smo samim tim što smo slušali različitu vrstu muzike, da to sklopimo u jednu cjelinu i da izgradimo neki svoj poseban put i da budemo po tome prepoznatljivi. Pošto smo pre, ja mislim, 6-7 godina prvi put nastupali na manifestaciji Leto sa zvezdama, tada imamo fenomenalnu saradnju kao i ovaj put sa turističkom. Bar posećujem veoma često, ima dosta tu dragih prijatelja, jedan od mojih kolega, Dado Tarabuka, mi je kao maltine kao brat i volim često dođem, posjetim i ovde bara i stari deo bara. A što se tiče Crnogorskog primorja, za mene to je jedino more, ja svake godine letujem ovde. Večeras zvanično otvaramo manifestaciju Ljeto sa zvijezdama, našu tradicionalnu manifestaciju. Kao što vidite, atmosfera je jako lijepa. Trudili smo se da zadovoljimo razne žanrove, da bude program onako za svačiji ukus. Stoga nas očekuje zaista raznovrstan program u narednom periodu. Već naredne nedelje nas očekuje koncert našeg dragog Kneza. Definitivno zvukovi koji svi negdje volimo. Tako da vjerujemo da će i u narednom periodu atmosfera biti dobra. Nakon toga nas za ljubitelje rock muzike očekuju nas koncert Bjesova i Pera de Formera. Ono što je novina u odnosu na prethodne godine je da ćemo osim tradicionalno šetalištu Kralja Nikole koncert imati i u ostalim turističkim mjestima, u Čanju i Dobroj Vodi. U Čanju će nastupati Edita Radinović, u Dobroj Vodi Magla Band, tako da nas definitivno ove godine očekuje raznovrstan muzički program kad je u pitanju manifestacija Ljeto sa zvijezdama.